Ekonomija, zapošljavanje i otvaranje novih radnih mjesta su teme koje bi svima trebalo da budu zajedničke i o kojima treba govoriti, a ne o prošlosti u kojoj svi mislimo različito, rekao je Ivanić novinarima danas u Bijeljini. Kada se otvore teme o prošlosti, kaže Ivanić, neminovno je da neće doći do slaganja, a to se pokazalo i u nekoliko proteklih mjeseci sa svim raspravama o Danu Republike i reviziji presude Međunarodnog suda pravde u Hagu protiv Srbije. To je pokazalo i ovo prošlo nekoliko mjeseci i sve te rasprave oko Dana Republike i sve te rasprave oko revizije presude u slučaju Bosne i Hercegovine protiv Srbije, sve to pokazalo koliko nas prošlost dijeli. I ja zato uvijek hoću i učestvovat ću u ovim događajima koji su okrenuti budućnosti. Ivanić je naveo da je privreda dominantna tema koju je Evropska unija postavila kao jedan od uslova za dalje približavanje, a u okviru kojih su i ekonomske reforme. MMF je kao jedan od uslova za podršku finansijsku institucijama Bosne i Hercegovine postavi ekonomske teme. Dakle, očito je da međunarodne institucije nakon jednog vremena kad su postavljale političke teme kao uslov, ustavne promjene, Sejdić, Finci i slične stvari, sada se vraćaju ekonomskim temama. Ja mislim da je to jako dobro. Još kad mi, političari iz Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, se dodatno okrenemo ekonomiji, ja mislim da ćemo onda od toga imati neku opštu korist koja bi mogla da bude vidljiva i običnim ljudima. Mladen Ivanić dodaje da je dobro i pozitivno da se poslovno-privredni forumi održavaju često i svugdje, a posebno u centrima kakav je Bijeljina, koja izrasta u ozbiljan privredni centar i polako, ali sigurno okuplja značajan broj investitora. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić je ocijenio da je održavanje foruma poput današnjeg dobar način da se krene naprijed kada je riječ o rasterećenju privrede. Nama jeste cilj da otvorimo veliki broj radnih mjesta, nama jeste cilj da zadržimo mlade ljude. Bijeljina ima sreću da je još jedan od gradova u koje dolaze ljudi sa željom da ostanu, da žive i rade. Imamo puno studenata, tu imamo puno obrazovanih ljudi na birovu. I jedini način kako da ih zadržimo, a to jeste najveće bogatstvo svakog grada, da se otvore nova radna mjesta. Sve ćemo uraditi što je u našoj nadležnosti, u našoj moći, u tom pravcu da pomognemo privatnu inicijativu koja je u najvećoj mjeri ta koja može otvoriti nova radna mjesta, a rasterećenje mora ići znači sa svih nivoa, od vrha države, od vrha entiteta, preko svih zakona do boljeg ambijenta u lokalnoj zajednici. Biznis forum rasterećenjem privrede do novih radnih mjesta u Bijeljini je organizovala nevladina organizacija iz Sarajeva, Institut za razvoj mladih KULT. Cilj foruma je bio da predstavnici vlasti, privrede i mladi ljudi razgovaraju o unapređenju poslovnog okruženja i prilika za zapošljavanje u Bosni i Hercegovini.